Projekat o vodi koji su zajedno sa preškolcima osmislile četiri vaspitačice preškolske ustanove Boško Buha bio je prilika da stupe u saradnju sa vrbaskim javnim komunalnim preduzećem Komunalac kako bi zajedničkim snagama deci približili priču o vodi. Kroz kombinaciju igre, zabave i učenja deci je predstavlja značaj vode kao prirodnog resursa, njenog očuvanja i očuvanja vodenih površina, priobalja i flore i faune koje u vodi postoje. Mališani su iskoristili priliku da budu kreativni i maštoviti, na što su ih posticali vaspitači i predstavnici Komunalca. Pored priče o vodi, na radionici se čulo nešto više i o separaciji otpada i reciklaži, domenima za koje je u opštini Vrba zaduženo javno komunalno preduzeće Komunalac. JKP Komunalac je prihvatio poziv za saradnju predškolske ustanove Boško Buha na temu vode, budući da vaspitači razgovaraju sa decom na temu ekologije i vode. Naše preduzeće se bavi distribucijom vode, vodosnabdevanjem, tako da smo, da kažem, kompetentni da razgovaramo na ovu temu i da učestvujemo. Naše kolege iz Komunalca uveliko sprovode edukativne radionice gdje se deca edukuju iz oblasti ekologije. Nisu bazirane samo na najmlađe, dakle na decu, već i na širu društvenu zajednicu. Konkretno danas se radi sa našim najmlađim saradnicima, sa decom, kako bi se kroz igru i priču približile ove važne teme. Nakon stabilizacije aktualne epidemiološke situacije u ovom javnom komunalnom preduzeću se nadaju da će nastaviti da sprovode edukativno-ekološke radionice nastale u programu Prirodu čuvam jer prirodu volim, koji je započet 2018. godine. Ovo je posebno važno imajući u vidu interesovanje koje mališani pokazuju za ovakav metod rada.